Mesto 34 stepena do 39 stepeni. Do kraja današnjeg dana prevlađivaće pretežno sunčano i za koji stepen toplije vreme. Duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar, a u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati od 32 stepena do 37 stepeni, u Beogradu do 34 stepena. Poštovani gledaoci, dok ne prođe ovaj tropski talas, budite oprezni u najtoplijem delu dana. Biće pretežno sunčano i toplije vreme, duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura od 32 stepena do 37 stepeni. I u Beogradu do kraja dana zadržat će se duži sunčani periodi i toplo vreme. Trenutna temperatura iznosi 17, danas maksimalna dnevna do 34 stepena. Slične vremenske prilike očekuju se i u ostalim gradovima u Srbiji. U Novom Sadu u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati do 35. podeljka, u Kragujevcu do 34 stepena, Nišu 35 stepeni, u Prištini biće za 2 stepena svežije. I u narednih 7 dana meteorolozi najavljuju pretežno sunčano i svakim danom sve toplije vreme. U većini mesta temperatura će se kretati od 34 stepena do čak 39 stepeni. Na području naše zemlje trenutno je pretežno vedro. Temperatura se kreće od 8 do 17 stepeni, a u najtoplijem delu dana danas temperatura će se kretati u intervalu od 34 stepena do 37 stepeni, u Beogradu do 34 stepena. Toliko vremensko. I pri Beograđanima je pretežno sunčano i za koji stepen toplije vreme. Duvaće slab severni i severoistočni vetar, a u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati do 34. podeljka.